Razvoj preduzetništva prioritet je za vladu Srbije. 2016. godina proglašena je godinom preduzetništva u našoj zemlji, podsjetio je predsjednik Privredne komore Srbije Marko Čadež prilikom posete firmi Maruška, koja se godinama bavi izradom unikatnih marama, ešarpi i kravata. Mara Topalović je rekla novinarima da je njeno preduzeću najpotrebniji izlazak na nova tržišta, iako već godinama izvoze svoje proizvode u Rusiju, Sjedinjene Američke Države, Finsku i druge zemlje. Potrebna nam je pomoć naših ambasada u inostranstvu da se više prezentujemo, jer nije jednostavno otići na sajam. Otići na sajam je samo pojavljivanje. Treba naći klijenta i treba naći agenta koji može raditi za vas. To je najvažnije. Vrlo teško jer nekad mi, prosto što smo male firme, na neki način koje su manje poznate, imaju dobar proizvod, ne mogu da se lepo plasiraju na i domaće i strano tržište. Prema rečima predsjednika Privredne komore Marka Čadeža, Privredna komora Srbije će pomoći malim i srednjim preduzećima da se povežu sa velikim kompanijama i izađu na strana tržišta, ali i da nabave novu opremu i dobiju finansijska sredstva. On je pozvao vlasnicu firme da učestvuje 23. marta na Srpsko-nemačkom forumu u Frankfurtu, koji organizuje Privredna komora Srbije i Privredna komora Frankfurta. Ovo je iz nekoliko razloga jedan i dobar primer, ali i jedan primer koji pokazuje koliko još možemo da uradimo svi zajedno, znači državne institucije i mi kao komora da pomognemo da se ovakve preduzeće, ovakve inicijative, ovakvi ljudi, kreativni, inovativni, čuju, vide, povežu, osvajaju nova tržišta, izvoze, ali i povezuju sa našim velikim kompanijama, dakle i budu na neki način njihovi dobavljači. I to je ono što je pre svega zadatak Privredne komore Srbije. Čadež je posjetio radionicu za izradu torti kolača Desert i kazao da je to preduzeće dobar primer kako u uvođenju dualnog obrazovanja u Srbiji mogu da učestvuju i preduzetnici. On je kazao da će Privredna komora Srbije posredovati u rešavanju problema oko autorskih prava za izradu torti na kojima su likovi Disneyevih junaka i da će biti pronađen odgovarajući model saradnje. Ova firma se bavi proizvodnjom torti kolača od 1990. godine, 25 godina uspešno do sada, prolazila kroz sve ove situacije koje su nas zadešavale i ranijih godina i sada što se nalazimo u mnogobrojnim problemima poslovanja kao i svi ostali. Sad trenutno je najveći problem što se pominju ove Disneyjeve figure, da će nam dozvoliti da radimo ili će nam to zabraniti. Pa će, nadam se da će tu Privredna komora reagovati na vreme i da ćemo mi moći da radimo. Ja mislim da ima u Srbiji sigurno 5-6 hiljada proizvođača torti kolača, ne samo proizvođača, nego i radnika koji rade kod mojih kolega. Velika je čast biti u preduzeću koje ne samo uspešno posluje, nego traje od 1990. godine, znači imajući u vidu sve one stvari koje su se dešavale na ovim prostorima. I ne samo da su preživeli, nego su praktično uvodili standarde, bili oni koji su prvi uveli i sertifikovali svoje proizvode kada je to koštalo mnogo više nego što danas košta, prvi uvodili neke nove načine proizvodnje, prvi su praktično primer i dualnog obrazovanja, ako hoćete. Na svoju inicijativu su sklopili ugovor sa školom u Čačku, školuju učenike. Nakon posjete preduzetničkim firmama i razgovora sa predstavnicima poslovnog udruženja Nadežda Petrović, Čadež je o privrednom razvoju i podsticajima privrede razgovarao i sa gradonačelnikom Čačka Vojislavom Ilićem. Mi želimo da podržimo privrednike u njihovim nastojanjima da što bolje mogu da plasiraju svoje proizvode, zatim da stvorimo uslove i preduslove ovde za otvaranje novih radnih mesta, za dovođenje investitora, kako domaćih, tako i stranih investitora. I grad Čačak zaista čini sve koliko je u našoj mogućnosti. Nastavit ćemo to da radimo i u buduće i očekujemo, kao i do sada, podršku Vlade Republike Srbije, resornog ministarstva za privredu, ministarstva za finansije, a naravno i dobru saradnju sa Privrednom komorom Srbije. Tako da zamolio sam i gospodina Čadeža, ukoliko se bude desilo, da bude interesovanja, da ukaže na grad Čačak koji ima zaista potencijale i što se tiče i halskog prostora i industrijske zone sa kojima sada raspolažemo i u toku je priprema za izmenu prostornog plana da se definišu industrijske zone pored autoputa. Preduzetnici su ranije neopravdano bili u drugom planu, a oni su zapravo pokretači privrede i snaga koje pokreće ekonomiju, dodao je predsjednik Privredne komore Srbije Marko Čadež, zaključivši da se u tom smeru vrši reforma komorskog sistema Srbije.